blagoslov njegovog preosveštenstva, gospodina Vasilija, našega duhovnog oca, upravitelja i onoga zaista koji misli o poverenom u stadu, o njegovim eparhijotima, odabrao je svojim blagoslovom svetim da ova godina za praznik na praznicima Vaskrsenje gospodnje ovde kod nas u Šidu, hramu svetoga kneza Lazara, služi svetu arhijerejsku vaskršnju liturgiju i na taj način poseti naš narod ovoga grada i šire, svakoga dobroga čoveka, Božijega čoveka i svih onih hodočasnika koji dolaze ovde u ovaj sveti hram. Blagodareći gospodu i našem episkopu, gospodinu Vasiliju, evo mi pozivamo i ispred hrama, a svakako i naroda i naše opštine Šid, koji se također raduju, jer je ovo posebna čast, ne samo za našu svetu crkvu, nego za celu opštinu, za lokalnu samoupravu i za zaista sve nas koji rado dolazimo ovde, boravimo jedni sa drugima, razgovaramo, a posebno čestitajući taj veliki praznik nad praznicima. I ovim putem želim da pozovem naš narod da blago izvoli doći na svetu liturgiju sa početkom u 8 časova i 30 minuta, da ovde u porti svetoga kneza Lazara dočekamo njegovo preosveštenstvo gospodina Vasilija i da jedni drugima uputimo blagoslov za taj veliki praznik, praštajući zaista svima onima u ovom, evo još uvek, vaskršnjem postu, svaki onaj greh ili zlo koje je neko namjerno ili namjerno učinio, a najpre da molimo se Gospod za oproštaj grehova svih nas. Posle svete liturgije i posle osvećenja vaskršnjih jaja koje ćemo deliti kao dar, ovde je najavljeno kao i svake godine da ovde naša parohija i izviđači, odred izviđača Lazar Bibić pripremaju takmičanje u onom najjačem radosnom osvećenom vaskršnjom jajetu, pa smo tu pripremili neke darove za tu decu koji će da učestvuju, a svakako i posluženja za naš narod ovde u porti hrama.